Ne sari se, ima da još dvije rakete, ali znaš ti koliko meni treba do rakete, drugar moj, pol miliona ovih govara. Sijaset. Sijabet? Ejbe, Five fucking thousand Alex Hires, boy! What the fuck? Ej, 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 govorio je meni Jusuf da će doć budala. Gdje si kralju? Malo ne rekao budalo. Šalim se, brate moj, hvala na eliksirima. Ej, brate naš, aj uđu Discord, muvat ćemo te. Legendo, hodi vam, hodi zagrlimo, 50 mi. Date, date mi 50, Hanifa, 50. 50 hiljada nečega, svega. Ej, šta će, vidi, vidi, vidi. Nu, nu to. Je li to 50 eura? Ne, ja mu pojma. 10 eura, 5 eura. 5 eura. A, koliko je to? Previše sad na reakciju imao, malo je. Aj, jebi ga onda. Ajmo ljudi, punite i u mene, mane, ajde. Ja mislio to je više. Kao se radovat ovdje. Stibidango, bit će kanal s najvišim rangom. Brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušamo davno. Stibidango, stibidango.